Sura 97. Al-Qadr. Noć Kadr. Mek 5 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Inna anzalnahu fi lejlatil qadr. Mi smo ga počeli objavljivati u noći Kadr. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. A šta ti misliš šta je noć Kadr? لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ. Noć Kadr je bolja od 1000 mjeseci. تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمْرٍ. S dozvolom gospodara svoga spuštaju se u njoj zbog odluke svake. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sigurnost je u njoj sve dok zora ne svane. Sura 98. Al-Bayyina. Dokaz jasni. Medina. 8 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. Nisu se nevjernici između sljedbenika knjige i mnogobožci odvojili, sve dok im nije došao dokaz jasni. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. Od Allaha poslanik koji čita listove čiste, فيها كتب قيمة. u kojima su propisi ispravni. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. A podvojili su se oni kojima je data knjiga baš onda kada im je došao dokaz jasni. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. A naređeno im je da se samo Allahu klanjaju, da mu iskreno, kao pravovjerni, vjeru ispovjedaju i da molitvu obavljaju i da milostinju udjeljuju, a to je ispravna vjera. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. Oni koji ne vjeruju između sljedbenika knjige i mnogobožci biće sigurno u vatri džehennemskoj. U njoj će vječno ostati. Oni su najgora stvorenja. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. A oni koji vjeruju i čine dobra djela, oni su zbilja najbolja stvorenja. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Njih nagrada u gospodara njihova čeka, edenski vrtovi kroz koji će rijeke teći, u kojima će vječno
i zauvijek boraviti. Allah će biti njima zadovoljan, a i oni će biti njime zadovoljni. To će biti za onoga koji se bude bojao Gospodara svoga. Sura 99. الزلزال Zemljotres. Medina 8 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Kada se zemlja najžešćim potresom svojim potrese Wa akhrajatil ardu athqalaha. i kada zemlja izbaci terete svoje Wa qala al insanu ma laha. i čovjek uzvikne šta joj je, يومئذ تحدث أخبارها toga dana će ona vijesti svoje kazivati, بأن ربك أوحى لها jer će joj Gospodar tvoj narediti. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم Tog dana će se ljudi odvojeno pojaviti da im se pokažu djela njihova. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره Onaj ko bude uradio koliko trun dobra, vidjet će ga. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره A onaj ko bude uradio koliko trun zla, vidjet će ga. Sura 100. العاديات Oni koji jure. Mek 11 ajeta. بسم الله الرحمن الرحيم U ime Allaha, milostivog, samilosnog. والعاديات ضبحا Tako mi onih koji dahćući jure, فالموريات قدحا pa varnice vrcaju فالمغيرات صبحا i zorom napadaju فأثرن به نقعا i dižu tada prašinu, فوسطن به جمعا pa u njoj u gomilu upadaju. إن الإنسان لربه لكنود Čovjek je zaista Gospodaru svome nezahvalan وإنه على ذلك لشهيد i sam je on toga doista svjestan. وإنه لحب الخير لشديد I on je, zato što voli bogatstvo, radišan. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور A zar on ne zna da će, kada budu oživljeni oni koji su u grobovima, وحصل ما في الصدور i kad iziđe na vidjelo ono što je u srcima, إن ربهم بهم يومئذ لخبير Gospodar njihov toga dana sigurno sve znati o njima. Sura 101. القارعة Smak svijeta. Meka 11 ajeta. بسم الله الرحمن الرحيم U ime Allaha, milostivog, samilosnog. القارعة Smak svijeta. ما القارعة Šta je smak svijeta? وما أدراك ما القارعة I šta ti znaš o smaku svijeta? يوم يكون الناس كالفراش المبثوث Toga dana će ljudi biti kao leptiri raštrkani
وتكون الجبال كالعهن المنفوش a planine kao šarena vuna iščupana. فأما من ثقلت موازينه Onaj u koga njegova dijela budu teška, فهو في عيشة راضية u ugodnu životu će živjeti. وأما من خفت موازينه A onaj u koga njegova dijela budu lahka, فأمه هاوية boravište će mu bezdan biti. وما أدراك ما هي A znaš li ti šta će to biti? نار حامية Vatra užarena. Sura 102. التكاثر. Nadmetanje. Mek. 8 ajeta. بسم الله الرحمن الرحيم U ime Allaha, milostivog, samilosnog. ألهاكم التكاثر Zaokuplja vas nastojanje da što imućniji budete, حتى زرتم المقابر sve dok grobove ne naselite. كلا سوف تعلمون A ne valja tako, saznaćete svakako. ثم كلا سوف تعلمون I još jednom, ne valja tako, saznaćete sigurno. كلا لو تعلمون علم اليقين Ne valja tako, neka znate pouzdano. لترون الجحيم Džehennem ćete vidjeti jasno, ثم لترونها عين اليقين i još jednom, doista ćete ga vidjeti očigledno. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم Zatim ćete toga dana za sladak život biti pitani, sigurno.